أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبو شنو كارجو يدنا كور من ليس كويا سيقول ما يبغادي يدنا كي شيرون سانجاكا شيرون سربية شيرون سيلو كوكنا ناشا أكولينة gdje je danas zvanično u Novom Pazaru prekinuto obavljanje 5-dnevnih namaza u džamijama, a i prekinuto je obavljanje džume namaza. Danas je po prvi put nakon otvaranja ove naše džamije, Hadži Mehove džamije u Novom Pazaru, došlo do toga da džamija za vrijeme džume nije otvorena. Čuo se ezan, džematlije su došle, pokucale na vrata i nisu ušle u džamiju. Zasigurno, kao što rekao, vjernici zovu, šalju poruke, pitaju šta se ovo dogodilo, pa zar je moguće da ljudi koji su cijeli svoj život čuvali džumu namaz, cijeli svoj život borili se da im džuma ne ode, da im džuma ne prođe, danas su došli u situaciju da se ovako dogodilo. Zasigurno je veliko iskušenje, zasigurno je veliko iskušenje na nivou cijelog svijeta, nije samo znači ovdje kod nas, ali mi ćemo se truditi da ispoštujemo sve ono što mjere zaštite traže, da ne bi slučajno došla situacija da mi budemo sebe, da neka zarazna ova zarazna bolest krene iz naših džamija. Da li je trenutak zamjene jednog naroda sa drugim došao? Treba da se pobojimo, da se zapitamo šta zapravo uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala hoće od nas. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala obavijestio je preko Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam da kome on subhanahu wa ta'ala želi dobro, on ga iskoristi. On ga iskoristi za svoju vjeru. Učini ga da bude od hajra u svakom slučaju. Ako on uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala ne želi dobro, onda ga on zamijeni drugim ljudima, odnosno drugom generacijom, drugim narodima, koji će biti mnogo bolji nego ovi prvi koji su bili. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, وَإِن تَوَلَّوْا يَسْتَبْدِلْ قَوْمًا غَيْرَكُمْ ثُمَّ لَا يَكُونُ أَمْثَالَكُمْ. Ako vi glave okrenete, pa Allah subhanahu wa ta'ala će vas zamijeniti onim narodom koji neće biti poput vas. Da li je ovo trenutak, da li je ovo došlo vrijeme da uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala zamijeni jednu generaciju drugom. Mnogo stvari nam je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kao dokaz poslao, ne bi li se vratili njemu. Mnogo raznih iskušenja poput vulkana, poput teških suši, poput kiša i poplava, poput pijeska i pješčanih oluja, bilo je raznih iskušenja, hoće li se ljudi povratiti Allahu subhanahu wa ta'ala, ali kao što znamo svi, mi smo se oholili, mi smo bili nezahvalni Allahu subhanahu wa ta'ala, pa je on učinio da nam se uskrati namaz u džamije, pa je on učinio da nam se uskrati velika blagodat zbog koje trebamo liti suze. Kao što je poznato, jeste korona, odnosno ovaj virus, veliki problem, veliko iskušenje, ali za nas, vjernike, jedno od najvećih iskušenja jeste to što su nam džamije zabranjene, što su nam zabranjene dove koje smo učili u džamijama, što su nam zabranjeno koračanje prema džamiji, što nam je zabranjena duha namaz u džamiji, što nam je zabranjena dova između ezana i ikameta u džamiji, što nam je zabranjeno koračanje kad je u pitanju džuma namaz, pa da čovjek pohita, da stigne u prvi saf, da korača prema džamiji i da za svaki korak koji učini prema džamiji, uzvišeni Allah mu briše jedno loše djelo i podiže mu stepene kod njega. Također u hadisima je došlo da svaki korak onoga koji krene na džumu namaz vrijedi kao godinu dana dobrovoljnog posta i godinu dana dobrovoljnih namaza. Sve nam je to odjednom uskraćeno. Zato vjernik treba da lije suze. Ovdje nekako isto kao da smo dobili
poruku od Allaha subhanahu wa ta'ala, kao da smo dobili poruku od njega koji se rasrdio na nas, koji kaže: doista sam ja neovisan o vašem ibadetu, doista vaš ibadet meni neće ništa povećat, niti će mi išta od moje veličanstvenosti smanjiti. Kako da ne bude ljut, kako da uzvišeni Allah ne bude ljut, gospodar svega što je stvorio, a ljudi mu se suprotstavljaju na raznorazne načine. Ljudi mu se suprotstavljaju griješenjem danju noćno, ljudi mu se suprotstavljaju nemoralom, ljudi mu se suprotstavljaju alkoholom, ljudi mu se suprotstavljaju kockom, ljudi mu se suprotstavljaju svim onim što je on subhanehu wa ta'ala zabranio, a jedno od najvećih suprotstavljanja jeste i kamata, jeste i ubijanje onih koji ne zaslužuju da budu ubijeni, ugnjetavanje ljudi, sve je to ono sa čim se izaziva Allahova kazna i Allahov subhanehu wa ta'ala gnjev. Mi znamo da u hadisima Allahov poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam otvoreno stoji da neće jedan narod pogoditi iskušenje, odnosno da se jedan narod neće upustiti u nemoral, u razvrat, a da mu uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala neće poslati kaznu ili iskušenje preko bolesti koju njihovi preci prije toga nisu bolovali, što ukazuje da je ovo jedna bolest koja nije bila poznata našim precima, koja nije bila poznata u generacije prije nas. Također, Allahov, odnosno uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kaže: i kad bi narod pogriješio, odnosno kad bi se narod upustio u greške, svakog od njih bi uzeli shodno njegovom grijehu. Pa kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala: nekom bi poslali vetar pun pijeska koji bi ga uništio, nekom bi poslali glas, strašan glas koji bi uništio taj narod, nekog bi u zemlju utjerali, nekom bi poplavu poslali, nekog bi Allah subhanahu wa ta'ala kaznio na razne druge načine i nikome ne bi uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala učinio nepravdu, već je narod taj koji sam sebi čini nepravdu. Aisha radijallahu anha upitala je Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam o raznim bolestima, o zaraznim bolestima, o kugi, pa kaže Allahov poslanik: to je kazna koju Allah subhanahu wa ta'ala šalje kome on hoće. Također stoji u predajama za vjernike da nije kazna, već je Allahova subhanahu wa ta'ala milost, pa stoji da je Aisha također ispričala i ovaj hadis u kome stoji da je rekla: a koga zadesi kuga, pa on ostane u tom mjestu, zadesi ga kuga u tom gradu, u tom mjestu, pa on ostane u tom mjestu strpeći se i tražeći nagradu od Allaha subhanahu wa ta'ala, zaslužit će kod Allaha nagradu šehida, što je velika počast i što je velika, velika stvar. Ovdje treba da ukažemo također na opasnost ismijavanja sa ovim stvarima. Ibn Haldun kaže da onaj koji kad se spusti Allahova kazna, ne da narod, kad se spusti Allahovo iskušenje, ne da narod, on počne da se ismijava, on počne da se zeza, on počne da izmišlja razne stvari da bi zasmijao ljude, takve ubrzo čeka siromaštvo. I njihov primjer je kao primjer onoga kome se sprema pogubljenje, a on je u pijanom stanju i nije svestan šta mu se događa. Znači, nama faktički gledano prijeti jedna velika opasnost, prijeti jedno veliko iskušenje ili pogubljenje, a mi se zabavljamo i smijavamo i teramo cirku sa tim stvarima. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala vjernicima je pored svega toga dao i olakšanje, dao je način i mogućnost kako vjernici da se spase, odnosno kako da se pokuša zaustaviti iskušenje koje je trenutno prisutno. Jedna glavna stvar kako da se zaustavi iskušenje jeste da se čovjek vrati Allahu subhanahu wa ta'ala, da se pokaje od svojih grijeha, da učini iskrenu teobu Allahu subhanahu wa ta'ala, da traži oprost riječima estagfirullah, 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 jer uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kaže: a mi ih nećemo, o Muhammede, kazniti dok si ti među njima, i mi ih nećemo kazniti dok oni čine istigfar, odnosno traže oprost od Allaha subhanahu wa ta'ala. Također uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu spominje
فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون. A da su oni onoga trenutka kada ih je snašlo naše iskušenje postali ponizni, da su se skrušili, da su tražili oprost od Allaha subhanahu wa ta'ala, međutim ne, oni su uzeli šejtana za prijatelja, njihova srca su postala kruta pa im je šejtan uljepšao ono što su radili i na takav način nisu zaslužili oprost od Allaha subhanahu wa ta'ala. Svaki put kad uzvišeni Allah pošalje neko iskušenje, za njim stiže sve teže i sve opasnije. Što se tiče zatvaranja dva harema, također hoću da spomenem da spominje se za poslanikovu džamiju Medini da dosad nikad nije bila zatvorena, da je uvijek bila otvorena za klanjače, za one koji su dolazili sa svih krajeva svijeta. Znači, ovo je jedan trenutak koji će zapisati i zabilježiti istorija, da je po prvi put i poslanikova džamija zvanično zatvorena za namaz, i to je velika tuga i velika, velika žalost. Što se tiče Kjabe, odnosno harema Mekanskog, za njega se spominje da je bio zatvaran više od 40 puta zbog raznih iskušenja koja su snalazila Meku ili muslimane, hadžije, tokom obavljanja hadža u Meki. Pa se navodi da jedan od slučajeva bio je i pokolj koji se dogodio na Arefatu kad je Ismail bin Jusuf el Alevi šija koji je stigao sa svojom vojskom dok su muslimani obavljali hač i onda je poklao veliki broj muslimana na Arefatu. Također nakon toga spominje se da je zavladala kuga u Meki, pa je od te kuge 8000 ljudi pomrlo, odnosno napustilo ovaj svijet, preselilo s ovoga svijeta, i u tim trenucima bili su primorani da zatvore hare Meke. Također se navodi kad su keramiti, također šiti, napali Kjabu i htjeli da zauzmu Meku, kad su upali kao hađije, došli su prvo kao hađije, obukli hrame, prikrili se, upali su unutar Kjabe i odjednom 30.000 ljudi su poubijali one koji su našli, znači u blizini Kjabe, Allahove kuće, pa su čak uzimali i trpali ta tijela muslimana u bunar Zemzema, gdje su zatrpali u potpunosti Zemzem, uzeli su Hadžerul Esved, čak Ebu Tahir el Keramiti, vođa njihov, znači keramitski vođa, ustao je na vratima Kjabe pa je povikao: limenil mulkul jeum, čija je danas vlast, ima li neko da je jači od mene, pa je čak i prizivao sam na sebe Allahovu srdžbu i kaznu govoreći: gdje su danas ptice Ebabil, gdje je danas kamenje koje je uništilo slonove, evo ja sam danas jači nego i kamenje i ptice i sve ono što spominje. Nije prošlo puno, a uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala i njemu je poslao kaznu. Čak je naredio da se pocijepa u komate prekrivač Kjabe i nakon toga jedno određeno vrijeme hadž je bio obustavljen i Kjaba je bila zatvorena. Također se spominje da je bila i indijska kuga od koje je veliki, veliki broj ljudi preselio na ahiret. Spominje se da je otprilike oko 3/4 hadžija preselilo te godine i da je skoro svaki dan po 1000 ljudi napuštalo ovaj svijet od te teške kuge i bolesti i bili su primorani da zatvore također, kao što rekao, harem, odnosno Kjabu, da ne može se obavlja namaz i da se prekine tavaf. Također bilo je i nekih slučajeva u novije vrijeme kad je Kjaba bila primorana da se zatvori. Šta nama zapravo ovdje ostaje? Nama kao vjernicima, kao onim koji su svjesni šta se događa oko nas, ostalo nam je da učimo dovu, da molimo Allaha subhanahu wa ta'ala da nas ne kazni zbog onoga što maloumnici naši rade, molimo ga subhanahu wa ta'ala da nas ne uništi jer nam je obećao da nećemo biti u potpunosti uništeni, molimo ga subhanahu wa ta'ala da sačuva nas, da sačuva naše porodice, da sačuva naše gradove, da sačuva teški iskušenja i problema u kojima smo se trenutno našli, a nismo kadri sami da se iz ovoga izvučemo. Također Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem
učio nas je da kada dođu ovakva iskušenja i ovakve bolesti, da molimo Allaha subhanahu wa ta'ala da nas sačuva teški i raznorazni bolesti ili zarazni bolesti. Pa evo, mi koristimo ovu priliku i molimo ga subhanahu wa ta'ala da nas sačuva ovih zarazni bolesti i ove epidemije koja trenutno prijeti da razori ljudsku civilizaciju, odnosno da razori ljudski rod širom svijeta. Amin.